Glumci Narodnog pozorišta i bibliotekari Pirotske biblioteke okupili su pirotsku javnost na još jednoj lepoj večeri koja je organizovana u okviru Pirotskog leta, a posvećena je poeziji. Vrelo julsko veče bilo je mnogo prijatnije u stihove. Nekako je to već tradicionalno, Narodno pozorište Pirot svoju sezonu završava sa pesničkom večeri. Ono što je kuriozitet ovoga puta je da je Narodno pozorište Pirot u saradnji sa Narodnom bibliotekom Pirot pripremilo večerašnji program. Eto, verujem da će večeras biti zanimljivo da pored glumaca na koje su ljudi navikli da nas viđaju na sceni, da vide i pojedine bibliotekare koje viđaju svaki put kada odu u biblioteku, ali eto nisu ih gledali u ovoj nekoj ulozi i nama je zadovoljstvo. Narodna biblioteka Pirot ima zaista lepu saradnju sa svim ustanovama kulture i eto večeras otpočinjemo Pirotsko kulturno leto baš što se biblioteki i naših programa tiče. Pored glumaca, poeziji će govoriti i naši bibliotekari i ova saradnja se odnosi na to da će i neki glumci govoriti poeziju pisaca kojima smo između ostalog i mi izdavači. Na ovaj način afirmišemo poeziju, ukazujemo na značaj knjige i na značaj čitanja. Posebnu notu u večeri u kojoj su učestvovali svi glumci Pirotskog teatra i deo kolektiva biblioteke dao je poznati pirotski muzički duo Bojana i Mimi. Ovo je bila i dobra prilika da se najave kulturno dešavanje koja pripremaju ove dve ustanove kulture do kraja leta. 26. i 27. avgusta u okviru festivala Pirotskog ćirima će nam opet gostovati monodrama Darovni ćirim Cvete Agnjine u izvođenju Angeline Lukić, nekadašnje Tošić, naše piroćanke. To je takođe bio jedan predivan događaj koji se desio prošle godine i prosto pošto nije ograničen je broj mesta, događaj će se desiti takođe u Tvrđavi i pošto imamo zahteve da se to ponovi, eto i ove godine Angelina će Darovni ćirim Cvete Agnjine da igra 26. i 27. avgusta u 21. čas i mi ćemo nekako naše kulturno leto zatvoriti 5. i 6. septembra opet sa Hasanaginicom u Tvrđavi, ako nas vreme posluži. Već 26. jula sa početkom u 19. sati u dvorištu Muzeja Ponišavlja bit će predstavljen roman Slučaj Vinča, lekara i pisca Gorana Milošinovića. Po ovoj knjizi snimljeni film, verujem da svi znaju o kom se događaju radi, tako da će to biti jedno interesantno veče i pozivam sve Pirođance da dođu i da isprate. 13. avgusta takođe u Muzeju Ponišavlja bit će predstavljeno naše izdanje Organski susreti Andrije Stanulovića. Završavamo Pirotsko kulturno leto jednim programom Pirotski poetski ćilim. U pitanju su predstavljanje zavičajnih pisaca. Promocija zavičajnih autora i njihovog stvaralaštva biće održana 15. avgusta u Muzeju Ponišavlja.